Premijer sa gradonačelnikom Cetinja razgovarao o ustoličenju mitropolita Joanikija. Krivokapić, država spremna da garantuje bezbjednost. Kašćelan, ustoličenje nosi visok bezbjednostni rizik. Naslovnice srpskih medija pune tenzije u Crnoj Gori. Spremna dva plana oko ustoličenja. Prema drugom planu, ustoličenje će biti obavljeno u Podgorici ispred hrama Hristovog Vaskrsenja. U septembru preliminarni rezultati o potencijalima ležišta nafte u Crnogorskom primorju. Ukoliko se ispostavi da je pozitivan nalaz, naredna faza je razrada ležišta u trajanju od 2 do 3 godine i početak proizvodnje, kazao je državni sekretar za energetiku i rudarstvo Marko Perunović. Koronavirus, za dan 698 novopozitivnih, još 5 osoba preminulo. Akcija Policije Srbije. Uhapšeni otmičari, brata od saradnika Kavčana, ugurali u auto i mučili 3 dana. Uvijek aktuelan i pravovremen. Portal Dan.